dobri, hrabri i ponosni ljudi su ovom gradu kao antifašisti dali slobodu. Spomen obilježje na kojem se sad nalazimo je upravo mjesto sa kojeg Socijaldemokratska partija kreće u kampanju, ali i ja, Mirsad Ćatić, kandidat za načelnika općine Novo Sarajevo. Nismo ni slutili da ćemo 92. braniti opet slobodu koju su nam darovali upravo antifašisti na čijem spomen obilježju se sad i nalazimo. Morali smo, donijeli smo tu slobodu, ali opet se rađa nikad ugušeni fašizam. Mi zato moramo početi kampanju sa ovog mjesta da uzdignute glave, ponosni i hrabri, krenemo u bitku za borbu protiv onih koji ne žele našoj domovini dobro. Moj motiv za kandidaturu je borba za djecu. Ja sam otac osmero djece. Želim toj mojoj djeci i svoj djeci da budu sretni i zadovoljni. Sada to nisu. Općina Novo Sarajevo, samo po nazivu novo je to, ostalo je sve staro. Općina sa najviše oronulih fasada, općina koja u 21. vijeku nema vode, općina gdje se hvale sad da je to ponos da nema makadama u gradskoj općini, a da pritom imamo 9.000 nezaposlenih, 15.000 penzionera, to je 25.000 ljudi koji su socijalno ugroženi. Na tom planu se ništa ne radi. Mladi u budžetu općine nemaju niti jednu stavku za svoj rad. Nije ni čudo što odlaze. Kultura, sport i nauka su X u budžetu. Želim da općina Novo Sarajevo u naredne 4 godine da svih 9.000 nezaposlenih u poziciju da privređuju, da rade i da žive od svog rada. Želim da 15.000 penzionera ne dobijaju crkavicu od 50 maraka u toku godine po izabranoj formuli nekoj, nego da imaju siguran priliv koji će im u socijalnoj karti definirati i garantovati stabilan životni status. Želim da mladi ljudi budu oštrica ove općine i želim da Novo Sarajevo bude centar kreativne industrije koja je i danas u Evropi glavni pokretač evropskih napredaka. U ovih mjesec dana pokazat ću svim ljudima dobre volje da sam s njima, da imam snage, energije, volje i znanja da pobjedim i da naredne 4 godine od ove općine napravimo stvarno Novo Sarajevo. Živjeli!